Veljko ovdje. Danas ću vam pokazati malo više Nikola Žagar i ostavit ću vam dole u komentaru. Evo, to sam ja pravio, eto. To sam našao na YouTube-u, to sam ja sam napravio. I to ću vam ostaviti dole u komentaru kako bih vi kopirali i možete da igrate Agar.io njima. I pozdrav ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, čao!